Prljavor danas. Na red su došle informacije iz Prljavora. Na raskrsnici ulica Laze Lazarevića i Karađorđeve u gradu Prljavoru sinoć oko 21 čas i 15 minuta dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo policijsko službeno vozilo Peugeot 301 vlasništvo MUP-a Republike Srpske i Mercedes kojim je upravljao AR 23 godine iz Prljavora, saopštila nam je u Centru javne bezbednosti Banja Luka. U sudaru ova dva automobila teže tjelesne povrede zadobio je AR, dok su dva policijska službenika NK i RM zadobili lakše povrede. Uviđaj su izvršili i policijski službenici stanice za bezbednost saobraćaja Prnjavor, a još uvijek nisu saopštene okolnosti nezgode. Nastava u osnovnoj školi Branko Ćopić Prnjavor počinje 1. septembra u područnim odjeljenjima. U centralnoj školi u Prnjavoru, prema procjeni, to bi trebalo da se dogodi u 3. sedmici septembra. Potvrdio je ovo danas prilikom posjete Prnjavoru ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Goran Mutavdžija. Evo što nam je tim povodom rekao. Nastava u ovoj školi počinje 1. septembra, jer dio ove škole su i područna odjeljenja u kojima će se nastavni proces normalno odvijati, a u ovoj školi ne želimo da improvizujemo, nego smo uvažili sugestije direktora škole da u ovu školu učenici krenu tek onog trenutka kada u potpunosti ona bude spremna da prihvati učenike, kada bude završena kompletna rekonstrukcija. Naša je procjena da će to biti u 3. sedmici mjeseca septembra. Da pojasnimo, u svim školama Republike Srpske nastava počinje 1. septembra, a to znači da se neki od oblika nastavnih ili van nastavnih odvijaju, a u ovoj slučaju, konkretno ovdje u Prnjavoru, osnovna škola Branko Ćopić počinje s radom u područnim odjeljenjima, a u centralnoj školi čekamo završetak kompletne rekonstrukcije. Evo, danas ste došli obići radove, kako ste zadovoljni, kako se sve odvija? Ja sam impresioniran. Veliku zahvalnost u ime Vlade Republike Srpske i ministarstva izražavamo uvaženovi gospodi iz kompanije Komercmali. To je jedan od najsvjetlijih primjera zadužbinarstva i pomoći onih koji imaju i koji žele svoje dobro da podijeli sa drugima. Nema plemenitije stvari danas u Republici Srpskoj nego ulagati u institucije obrazovanja i zdravstva. U tom smislu još jedan put izražavam veliku zahvalnost veoma društveno odgovornoj kompaniji Komercmali na ovakvom potezu. Ja očekujem da će ovo biti dobar signal i za ostale ljude širom Republike Srpske da u lokalnoj zajednici svi moramo voditi računa u institucijama obrazovanja, a ne samo vlada. Direktor osnovne škole Branko Ćopić Rajko Aleksić rekao je da će ove informacije koje je danas čuo od ministra obradovati i učenike i roditelje. Prvo da se zahvalim ministru na posjeti. Ovo što je ministar rekao, znači, raduje prije svega i djecu i roditelje. Da ćemo ući jedan novi objekat, mislim da ga neće biti u Bosni i Hercegovini. Roditeljski sastanak opšte je održan u srijedu u Domu kulture. Ja sam prenio roditeljima kako je trenutno stanje vezano za građevinske radove. U kontaktima, znači, sa predstavnicima firme dobili smo garancije da se do 22. znači septembra najvjerojatnije mogu svi radovi završiti i da preko 520 đaka centralne škole se nađu u novim učionicama. Što se tiče područnih odjeljenja u Štrpcima i Donjim Štrpcima, škola će početi nesmetano, a dalji koraci oko nadoknade časova bit će isključivo vezani za rad subotom, ali opet u dogovoru sa predstavnicima ministarstva. Predsjednik Prnjavorskog SNSD-a Drago Kalabić upozorio je da Prnjavor dolazi u fokus medijske pažnje zbog pisanja grafita, čiji su autori prema njegovim informacijama poznati. Evo što je tim povodom rekao na današnjoj vanrednoj pres konferenciji Prnjavorskog SNSD-a. Najnovija dešavanja po kojima smo došli u centar medijske pažnje, takozvani grafiti u Prnjavoru, informacije do koje smo mi došli da su se neposredno nekoliko desetina minuta pored mjesta gdje su grafiti pisani nalazili Nikola Dronjak iz Banja Luke i Dario Čureković, sekretar Srpske demokratske stranke iz Prnjavora, i pozivom nadležne organe da istraže šta se dalje dešavalo, a Srpsku demokratsku stranku molimo da ne učestvuje u uništavanju fasada ovoga grada i da nam ne dovodi razne mangupe sa strane da šaraju prnjavorske fasade koje na kraju moraju biti obnovljene iz budžeta naše opštine, a istražne organe pozivamo da završe svoj posao i da konačno saopšte šta se dešalo. Nikakve nezadovoljne grupe omladne, ovo je slobodna sredina gdje ljudi mogu da se potpišu, da se oglase, znači fantomsko saopštenje je dio scenarija pripremljen, dobro zna se gdje, i ne postoji nikakva grupa, iako su se neki mediji poslužili tom manipulacijom, jer ovdje se danas svi potpisuju, svi javno, i hvala Bogu da je to tako, da javno izražavaju svoje zadovoljstvo ili svoje nezadovoljstvo i da smo demokratska sredina. Da li su saznanje da su Čereković i Dronjak odgovor za te grafite vaša, ili su to saznanje iz policije, na osnovu čega ste vi imenovali ovoga čovjeka?
Znači, to su saznanja naša, a dio informacija govori da se policija bavi nekim aktivnostima na tom tragu i da se navodno i oni vezuju za ta dva imena, ali mi smo rekli, nećemo špekulacije, mi očekujemo zvanično saopštenje jesu li se tu u blizini nalazila ta dva čoveka i kakve oni imaju veze sa tim grafitima. Očito je jedno da nema nikakve organizacije, nikakve nezadovoljne omladne, već da ako je to ponavljeno u Laktašima, istočnom Sarajevu, očito da se radi o režiji nekog centra moći koji ima sasvim druge namere. Načelnik opštine Penjavor Siniša Gatarić danas je uručio 60 besplatnih udžbenika osnovcima od 3. do 9. razreda, djeci ratnih vojnih invalida i boraca. Davanjem ovih udžbenika želimo simbolično da kažemo djeci da je najveće i najjače oružje znanje i da će oni put kojim su krenuli njihovi roditelji i tvorevinu koju smo napravila, to je Republika Srpska, najbolje čuvati i unapređivati time što će steći znanje, kazao je Gatarić. Jednostavno, teret svih onih životnih zadataka koji su neophodni da bi se sačuvala Republika Srpska veoma brzo će past i na leđa tih mladih ljudi. Ja znam da sama situacija u Republici Srpskoj je veoma teška i da ti mladi ljudi nemaju jedinu brigu u svom školovanju, već su zajedno sa svojim roditeljima izloženi svakodnevnoj borbi za opstanak. A ono što opština može da pomogne je prije svega da im obezbedi osnovne uslove za školovanje, a jedan od osnovnih uslova je praktično udžbenik. Želim da izrazim zadovoljstvo što su ovdje predstavnici i populacije ratnih vojnih invalida kao i boračke organizacije da su na jedan jedinstven način ovoj djeci zajedno sa opštinom omogućili da im se dodijele ti udžbenici. Dodjeli udžbenika prisustvovao i Petar Stanojević, invalid prve kategorije. Ja bih se prvo zahvalio opštini na dodjeli pomoć knjiga za našu djecu. Imam sina, ide u 7. razred, mladen. Ja sam Stanojević Petar, ratni vojni invalid 100% prve kategorije. Hvala, znam da su teška vremena. Moglo bi bolje, ali nek ne bude gore, dobro ivak. Aktivnosti dodjele besplatnih udžbenika za djecu iz ove kategorije opština Penjavor sprovodi već 5. godinu. Ove godine nabavka knjiga organizovana je u saradnji sa Udruženjem ratnih vojnih invalida i boračke organizacije opštine Penjavor. Nakon informacije iz Penjavora i o vremenu. U Republici Srpskoj Federaciji sutra se očekuje sunčano vrijeme sa temperaturama vazduha do 31 stepen Celzijusov. U Srpskoj ujutro i prije podne bit će vedro i svježije, na planinama i visoravnima hladno uz mogućnost magle. Najviša dnevna temperatura vazduha od 23 do 31 stepen Celzijusov. Trenutno u Prnjavoru 22. Poštovani slušaoci, bile su vijesti i Prnjavor danas u programu Prnjavorskog radija. Do slušanja. Radio Prnjavor, uvijek tu zbog vas.